Lider pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić, za kojeg se očekuje da će biti novi mandatar, uvjeren je da će uspjeti da obezbijedi većinu u parlamentu. Siguran je i da su predsjednika države Jakova Milatovića tokom konsultacija ubijedili u to. Pa vraćam se na razgovore koji se bave pretežno programskim principima i koji se bave na koji način bi ti programski principi bili primijenjeni i ko bi bio mandatar koji bi pokušao da napravi tu skupštinsku većinu. Kao što sam rekao, mi smo ubijeđeni da imamo većinu za mandatara, a poslije toga da ćemo imati i većinu za formiranje vlade.